Počeli su radovi na postavljanju videokamera kojima će u Ivanjici biti pokrivene sve veće raskrsnice, ulice u užem gradskom jezgru, gradski park i prilazni putevi iz pravca Guče, Sjenice, Arilje i Ušća. U naredna 3 mjeseca bit će instalirano 15 kamera, a profesionalni videonadzor omogućit će veću bezbednost saobraćaja građana i imovine. Vrednost radova je 5,5 miliona dinara, a sredstva su obezbeđena iz budžeta lokalne samouprave. Više o pomenutom slušamo od zamjenika predsjednika opštine Ivanjica, Momčila Mitrovića. Počeli smo sa izvođenjem radova na ugradnji videonadzora opštine Ivanjica. Sam projekat smo podelili u 2 budžetske godine. Odvojili smo, trenutno je odvojeno, zašto su raspisane javne nabavke, potpisani ugovori, 5,5 miliona dinara iz budžeta opštine Ivanjica. Prva etapa je pokrivanje užeg centra grada, gradskog parka i glavnih saobraćajnica i pristupnih saobraćajnica iz Guče, Arilja, Sjenice i pravca Ušća. Sada se montira 15 savremenih kamera koje će čitati tablice. Svrha uvođenja videonadzora je prvo bezbednost građana i imovine građana opštine Ivanjica. Praćeni smo iskustvima drugih gradova koliko je taj videonadzor doneo u drugim gradovima, tako da se nadamo da ćemo u nekih mjesec do mjesec i pol dana završiti prvu etapu, da će Ivanjica dobiti taj uži videonadzor u užem delu grada, a da ćemo naredne godine već nastaviti da pokrijemo i regionalne i državne puteve koji vode do centra Ivanjice. Ja se nadam da se uvođenjem kamera ćemo preventivno delovati, tako da se više neće dešavati uništavanje da li privatne, da li javne imovine, tako da nećemo imati ni potrebe da kažnjamo nekog, a ukoliko se desi nešto imat ćemo jasnu sliku i snimak izvršioca koji to rade i naravno da će biti sankcionisani u najrigoroznijoj meri zakonskoj koja je propisana za to. Druga etapa pokrivanja videonadzorom jesu konkretno saobraćajnice kod kafane Lido, skretanje za Ušće, Novi most, jedan deo prilika, putni pravac prema Međurečju, kao što sam rekao, širi prsten okolo u našoj opštini, širi prsten van centra grada Ivanjice. Hvala vam.